Prva prihrana pšenice završena je na većem delu površina. U zemljištu ima dovoljno vlage i ono što možemo očekivati u narednom periodu jeste intenzivnija pojava korova i prisustvo bolesti lista i stabla. Korovi koji se trenutno mogu naći u usevima pšenice jeste svakako mrtva kopriva. Ono što u narednom periodu sa porastom temperatura očekujemo jeste i pojava i prilepača i galijuma i palamide i ambrozije i svih drugih ranoprolećnih korova. Kompanija Corteva je za suzbijanje korova u usevu pšenice pripremila novi herbicid koji se zove Kvelex. Kvelex je preparat koji u sebi ima dve aktivne materije i protektant. Zahvaljujući Arylex aktivnoj materiji, herbicid Kvelex se izuzetno uklapa u antirezistentnu strategiju zbog drugačijeg mehanizma delovanja. Primenjuje se do lista zastavičara i nema nikakvog ograničenja u plodoredu u smislu setve nekih postranih useva ili bilo koje druge vrste useva. Koliko je Kvelex selektivan po gajenu biljku pokazuje činjenica da ima registraciju i u pšenici i u ječmu i u ovsu. Još jedna novina koju je kompanija Corteva pripremila za nastupajuću sezonu je fungicid Univok sa novom aktivnom materijom Inatrek Aktiv. Univok je fungicid koji u sebi ima dve aktivne materije i sa tom novom Inatrek Aktiv aktivnom materijom on ima izuzetno dugo preventivno delovanje. Deluje na sve bolesti koje se javljaju s početka vegetacije, a to su prouzrokovači bolesti lista i stabla. Prve bolesti sa kojima se susrećemo već sada i ono što možemo videti obilazeći parcele ovih dana jeste svakako prisustvo simptoma bolesti na prvom mestu septorije i pepelnice, ali naravno i svih drugih bolesti koje se javljaju u prvom delu vegetacije. Kompanija Corteva za prvi tretman pšenice nudi kompletno rešenje, a to je herbicid Kvelex i fungicid Univok. Za zdravu pšenicu bez prisustva bolesti korova, herbicid Kvelex i fungicid Univok. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.